Ministarstvo za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja saopštilo je danas da će u skladu sa zaključkom Vlade Srbije od 20. januara Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje isplatiti novčane pomoći u iznosu od 20.000 dinara svim korisnicima penzija, korisnicima prava na privremenu naknadu, invalidima rada druge i treće kategorije invalidnosti i invalidnoj deci korisnicima privremene naknade fonda. Isplata novčane pomoći počeće 10. februara za sve korisnike kojima je rešenjem o ostvarivanju prava utvrđen datum korišćenja zaključno sa 31. januarom 2022. godine, bez obzira na datum donošenja rešenja, navodi se u saopštenju ministarstva. Dodaje se da će isplata pomoći korisnicima koji su pravo ostvarili zaključno sa 31. januarom ove godine, a nisu obuhvaćeni isplatom od 10. februara, biti obavljena jednokratno nakon uspostavljanja isplate penzija. Korisnici koji ispunjavaju uslove u skladu sa zaključkom vlade neće morati da se prijavljuju, već će im novac automatski biti isplaćen, napominje ministarstvo.